Umjesto da rade na kreiranju boljeg ambijenta za rast, rad i bolji život, vlasti u Banja Luci bave se referendumima i drugim za život nevažnim temama, vukući unatrag državu na putu ka evropskim i NATO integracijama. Ekonomski indikatori sve su porazniji za Republiku Srpsku. Naša zemlja bilježi bolje ekonomske indikatore u zadnje dvije godine. Međutim, u federaciji su oni izraženiji u odnosu na Republiku Srpsku. Sama stopa ekonomskog rasta je u federaciji za jednu trećinu veća nego u tom entitetu. Sa druge strane, imamo i sve veću razliku u GDP-u per capita, odnosno bruto društvenom proizvodu per capita u oba entiteta, gdje je u federaciji za oko 200 kajmova veći nego u Republici Srpskoj. Ono što je posebno značajno jeste da izvoz raste daleko više u federaciji nego u Republici Srpskoj i on jeste upravo taj možda generator ekonomskog rasta koji je ovdje veći. Uz zaduženost koja je po glavi stanovnika dvostruko veća nego u federaciji, Republika Srpska drastično je prošle godine podbacila i po obimu stranih investicija. Ukupne investicije u BiH rasle su 5%, a oko 90% otišlo je u federaciju. Ukupno recimo to u federaciji negdje oko 500 miliona, u Republici Srpskoj samo 50 miliona, tako da se postavlja pitanje da li je razlog tome upravo sankcije koje je dobio Dodik. Vrijedan pažnje je i podatak o naplati javnih prihoda. Nakon rekordne naplate u prošloj godini od 4,4 milijarde maraka, tekuća godina mogla bi biti još bolja. Samo u prvih 8 mjeseci Porezna uprava Federacije naplatila je 3,2 milijarde maraka, 300 miliona maraka više nego prethodne godine, dok su prihodi Republike Srpske bili upola manji. Istina, federacija ima više stanovnika nego Republika Srpska, pa samim tim, ističe Hurtić, i veće bruto iznose, ali sigurno i snažniju industrijsku osnovu. Od 200 velikih preduzeća više od 2/3 je iz federacije. Upravo i struktura tih preduzeća je daleko povoljnija, industrijski su orijentirani više u federaciji, u Republici Srpskoj više na trgovinu i tako dalje. To jeste jedan značajan motor ekonomskog razvoja naše zemlje i nešto što bi u Republici Srpskoj trebalo značajno da se popravi ako žele bolje stope ekonomskog rasta, stabilni rast zaposlenosti i veći izvoz. Ekonomski indikatori svjedoče da je federacija ipak napredniji dio države. Pokazuje to i snaga budžeta. Budžet federacije i kantona Sarajevo skupa premašuju budžet Republike Srpske, koji je centraliziran. Ako se tome dodaju budžeti preostalih 9 kantona, onda su budžeti u federaciji skoro dvostruko veći nego budžet Republike Srpske.